Počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su operativnim radom rasvetlili dve teške krađe izvršene u proteklih nedelju dana i uhapsili OB starog 37 godina, ZJ 31 i PM 24 zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili ova krivična dela. Sumnja se da su oni noću podesnim predmetom provalili u dve prodavnice na području Stare Pazove iz kojih su ukrali novac i cigarete, čija se ukupna vrednost procenjuje na oko 350.000 dinara. Deo ukradenih cigareta je pronađen i bit će vraćen vlasnicima. Po nalogu Osnovnog javnog tužilaštva u Staroj Pazovi, osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom će roku uz krivičnu prijavu biti privedeni tužilaštvu. Elektroprivreda Srbije produžila je rok dospeća računa za električnu energiju za domaćinstva za oktobar 2023. do 30. novembra. Iako je situacija sa dostavom računa normalizovana, EPS na ovaj način želi da izađe u susret i građanima omogući dodatno vreme da izmire svoje obaveze i ostvare pravo na popust od 5% za redovno plaćanje. Građanima je na raspolaganju i portal Uvid u račun na sajtu Elektroprivrede Srbije. Portal je namenjen svim kupcima na garantovanom snabdevanju, pokrenut je 1. novembra i rezultat je modernizacije i unapređenja poslovnog sistema. Opština Stara Pazova je pre nekoliko godina realizovala projekat izgradnje stanova za stambeno ugrožene pripadnike romske populacije na njenoj teritoriji. U međuvremenu, 30 porodica postali su korisnici ovih stambenih jedinica. Centar za socijalni rad opštine aktivno je uključen u život pomenutih sugrađana, te je do sada organizovao niz radionica i raznih aktivnosti, a nedavno je u ovom naselju postavljeno i potpuno novo, opremljeno igralište namenjeno najmlađim stanovnicima. Ovo je samo jedna od brojnih inicijativa koju je Centar za socijalni rad podržao i pokrenuo, a koja doprinosi smanjenju socijalne isključenosti i podizanju svesti o važnosti inkluzije i jednakih prava za sve građane. Projekat je podržala opština Stara Pazova, opštinska stambena agencija Crveni krst, a veliki doprinos dalo je i javno komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova. I za sutra su najavljeni radovi na asfaltiranju puta između Nove Pazove i Batajnice na deonici od Elektrometala do ulaska u vazduhoplovni zavod Moma Stanojlović od 7 ujutru do posle podnevnih sati, odnosno dok ima dnevnog svetla. U tom periodu taj deo puta će biti zatvoren za saobraćaj, a nadležni mole sve učesnike u saobraćaju da u tom periodu koriste alternativne pravce. Još jedno književno veče biće održano sutra u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi. Ovom prilikom biće predstavljene dve zbirke naše sugrađanke Dragojle Divjak Topalović pod nazivom Ima nešto moje i boje ljubavi. Pored autorke, njene stihove će čitati Marija Vučković, direktorka biblioteke, a o stvaralaštvu će govoriti Anđelka Mali, novinar i predsjednica Upravnog odbora Saveza amatera opštine Stara Pazova. Književno veče počinje u 18 časova. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove sutra očekuje utakmica trećeg kola grupne faze Lige šampiona. One će u Rumi ugostiti šampiona Francuske ekipu Volley Mulhouse Alsace, a ovaj duel zakazan je za 19 časova. Sutra ujutro i prepodne umereno do potpuno oblačno sa mešovitim padavinama, kišom i snegom. U toku dana postepeno razvedravanje, vetar slab i umeren, na istoku Srbije jak, severozapadni. Najniža temperatura od 0 do 3, a najviše od 3 do 7 stepeni. Slično vreme i u Staroj Pazovi i okolini. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.